Na međunarodnom sajmu građevine u Beogradu, koji je u toku na štandu kod svojih poslovnih partnera, porodične kompanije Alu Rol iz Batočine, partnerski je nastupila i BK Grupa. Predsjednik BK Grupe i osnivač pokreta Snaga Srbije BK Bogoljub Karić je povodom tog sajma, koji traje do 21. aprila, izjavio da ima srpskih proizvoda koji su vrhunskog kvaliteta i koji mogu da idu u korak sa svetom. Biće nam zadovoljstvo da u narednom periodu uposlimo kompanije poput Alu Rola, da nam budu partneri u narednim projektima i ne samo njih, nego sve porodične kompanije koje iskažu interes za saradnju, a koje mogu da odgovore zahtevima gradnje i projekata na kojima smo angažovani, rekao je Bogoljub Karić. Generalni direktor Alu Rola Boban Mitevski je kazao da se u njegovoj firmi nadaju rastu tržišta i da se raduju saradnji sa BK Grupom. Nadamo se rast tržišta uz nove investicije, znači nova ulaganja, da gradimo, da razvijemo našu zemlju normalno. Znači tu smo već, da kažem, dogovorili neke preliminarne stvari oko izgradnje. Znači praćenje uopšte BK Grupe u svim novim projektima, znači u novim stanovima, novim, da kažem, projektima izgradnje. On je dodao da njegova firma koja nudi PVC stolariju, garažna i industrijska vrata, roletne i žaluzine, nudi najbolju cenu za najbolji kvalitet. Radi za tržišta Evropske unije, a izvozila je i u SAD. Može da odgovori potrebama manjih, ali i mega gradilišta. Simon D. Karić, potpredsjednik BK Grupe zadužen za međunarodne odnose, posjetio je danas Beogradski sajam građevine i tim povodom dao je sljedeću izjavu. Naravno, naš plan je Tesla grad, to je definitivno, ali dok eto, pre toga možemo da kažemo da već planiramo u svim našim većim gradovima širom Srbije, čak i manjim, recimo od 30 do 50 hiljada kvadrata, da počnemo da gradimo. I tu je ono gde mi vidimo kompaniju da budemo zajedno, partnerstvo jedno naše, da krenemo odatle. I naravno, posle toga vidimo ih naravno i u ovim većim projektima kao Tesla grad, koji će biti 1 milion kvadrata. Sajam je super. Ima dosta ljudi, moglo bi da ima možda i malo više, ali to će verovatno biti kad budemo mi počeli da gradimo sa Tesla gradom.